Američke vlasti su upozorile da resursi za pomoć Ukrajini ponestaju nakon nedavne tranše vojne i finansijske podrške toj zemlji. Ovu javnu izjavu dao je na briefingu 11. oktobra portparol Američkog savjeta za nacionalnu bezbednost John Kirby. Prema njegovim rečima, SAD su spremne da nastave da pomažu Kijevu, ali se njihovi resursi približavaju granici svojih mogućnosti. Borba na dva fronta mogla bi da pogorša situaciju, jer je zemlja sada aktivno uključena u izraelsko-palestinski sukob. Međutim, rekao je Kirby, administracija predsjednika Joea Bidena ima neophodna sredstva da podrži i Izrael i Ukrajinu u bliskoj budućnosti. Nedavno je Pentagon najavio novi paket vojne pomoći oružanim snagama Ukrajine u iznosu od 20 miliona dolara. Uključujući ovu tranšu, Amerikanci će potrošiti 43,9 milijardi dolara na Ukrajinu tokom sukoba. Međutim, dan ranije su se pojavili preduslovi da ukrajinska kriza bledi u drugi plan i da će Jerusalim uskoro biti u centru pažnje umjesto Kijeva. Sjedinjene Američke Države su predložile da se Izraelu pošalje pomoć namijenjena Ukrajini. Ovo je izjavio senator Josh Hawley, prema kome je Izrael sada suočen sa egzistencijalnom pretnjom. Sumnje da li će Sjedinjene Američke Države moći istovremeno da ratuju i u Europi i na Bliskom istoku, dele i Pentagon. Ministarstvo odbrane je zabrinuto zbog opadanja zaliha municije zbog potreba Kijeva i Jerusalima. Napominje se da su SAD ranije povukle stotine hiljada rezervnih granata iz Izraela kako bi pomogle oružanim snagama Ukrajine. Sada Pentagon mobiliše američke proizvođače oružja za odbrambene naloge Jerusalima, što se doneda davno nije smatralo prioritetom. To će biti prilično teško izvodljivo s obzirom na to da su rezerve Zapada iscrpljene posle 18 mjeseci podrške Ukrajini, prenose mediji.